Odmah to kažem, da nije nikakva politička interpretacija. Nađite u članu 1 Ustava gdje piše pojam, gdje stoji riječ imovina. Evo, nađite pokazati. Sud Bosne i Hercegovine presudio u slučaju između Bosne i Hercegovine i Federacije u sporu o jednoj imovini. I evo, ja ću vam reći na osnovu čega je donio presudu, donio isključivo na osnovu člana 1. I u toj presudi stoji ovako, da je sud Bosne i Hercegovine, jedna je rečenica pa je vrlo kratko, sud Bosne i Hercegovine donio je presudu kojom utvrđuje da je tužena Federacija Bosne i Hercegovine povrijedila integritet i pravni kontinuitet imovine tužitelja države Bosne i Hercegovine kao pravnog slijednika Republike Bosne i Hercegovine na taj način što je bespravno ušla u posjed nekretnina koje se nalaze u Sarajevu i tako dalje. I šta sad vi hoćete da kažete, da u stvari imovina kojom danas raspolažu entiteti svih ovih godina od Dejtonskog sporazuma nije entitetska imovina, ali to hoćete da kažete? Vidite, postoje... Jedno je status u smislu vlasništva, ko je vlasnik imovine, a drugo je ko koristi imovinu. Nije sporno da entiteti, kantoni, općine koriste državnu imovinu, to apsolutno nije sporno. Ali je pitanje ko je vlasnik te imovine. Vlasnik je država. Dobro.